Kabinet srpskog člana predsjedništva osuđuje samovoljno glasanje predstavnika misije BiH pri Ujedinjenim nacijama, koji se na sjednici Komiteta Generalne skupštine suprotno stavu predsjedništva izjasnio protiv ruske rezolucije o borbi protiv glorifikacije nacizma. Savjetnica srpskog člana Ana Trišić-Babić izjavila je za našu televiziju da ruska rezolucija osuđuje glorifikaciju nacizma, ksenofobije i svih drugih pojava koje su dovele do strašnih zločina za vrijeme Drugog svjetskog rata i da je BiH uvijek bila za rezoluciju. Međutim, sada je sa još 52 zemlje glasala protiv. Portparolka Ruskog ministarstva inostranih poslova Marija Zaharova nazvala je licemjerjem glasanje pojedinih zapadnih zemalja protiv rezolucije. Kabinet srpskog člana predsjedništva Bosne i Hercegovine se zatražio od ministarstva vanjskih poslova punu informaciju ko je dao instrukcije misiji Bosne i Hercegovine u Njujorku da se da glasa protiv nacrta rezolucije o glorifikaciji nacizma i zločina koji su učinjeni tokom Drugog svjetskog rata. Tražimo od ministarstva vanjskih poslova, od agencije za državnu službu, ako su tu uključeni službenici koji ne imaju političku funkciju, da se najoštrije kazni i da se razmotri uopšte njihov rad u institucijama Bosne i Hercegovine.